Mitropolit Dobrobosanski Nikolaj i hrvatski ambasador Tonči Staničić istakli su da u Federaciji Sarajevu prijeti potpuni nestanak srpskog i hrvatskog stanovništva, koga je u ovom entitetu i gradu svakim danom sve manje. Neophodna je, kažu, veća međusobna saradnja dvije hrišćanske crkve, posebno u poboljšanju statusa i položaja Srba i Hrvata u Sarajevu i zaustavljanju njihovog tihog nestanka u tom gradu. U Sarajevu ponovo uhapšen, ali i oslobođen Nasir Orić, ovaj put zbog nelegalnog držanja vatrenog oružja. Prema posljednjim informacijama, Orić, koji na slobodi čeka suđenje za iznudu, čak ni nakon novog krivičnog djela nije zadržan u pritvoru. Orića su uhapsili pripadnici jedinice za podršku MUP-a kantona Sarajevo u Alipašinoj ulici prilikom rutinske kontrole vozila. Kod Orića, koji je upravljao Audijem osmicom, pronađen je i oduzet pištolj sa dva okvira municije za koje nije posjedovao dozvolu. Osoba je lišena slobode, o događaju obaviješteno nadležno kantonalno tužilaštvo, osoba smještena u odsjek za zadržavanje osoba lišenih slobode. Ipak, Orić se nije dugo zadržao u policijskim prostorijama. Za nedozvoljeno držanje vatrenog oružja, kako nam je rečeno, nije predviđena mjera pritvora. Danas u toku dana u konsultaciji s tužiocem obavljene sve radnje koje je policija dužna uraditi i po nalogu tužioca osoba otpuštena iz službenih prostorija. Do kantonalnog tužioca Cvjetka Ostojića danas nismo uspjeli doći. Tužilac koji je radio na tom predmetu trenutno nije tu. Protiv Orića sarajevsko pravosuđe već vodi postupak zbog iznude više stotina hiljada maraka i nedozvoljenog držanja oružja u kojem se on brani sa slobode. Zbog ratnih zločina nad srpskim narodom na području Srebrenice i Bratunca, istragu protiv Orića vodi Bijeljinsko okružno tužilaštvo. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dobrobosanski Nikola i hrvatski ambasador Tonči Staničić istakli su danas da u Federaciji BiH i Sarajevu prijeti potpuni nestanak srpskog i hrvatskog stanovništva, koga je u ovom entitetu i gradu svakim danom sve manje. Mitropolit Nikola i Staničić saglasili su se da je neophodna veća međusobna saradnja dvije hrišćanske crkve, posebno u poboljšanju statusa i položaja Srba i Hrvata u Sarajevu i zaustavljanju njihovih tihog nestanka u ovom gradu, saopšteno je iz informativne službe Mitropolije Dobrobosanske.